Poštovani sugrađani, obraćamo vam se jer nam dostojanstvo svakog od nas ne dozvoljava da ostanemo nemi na netačne tvrdnje koje je gradonačelnik izjavio. Netačno je da su plate zaposlenih u našoj ustanovi 180.000 dinara. Prosečna plata radnika zaposlenog u apotekarskoj ustanovi u prošloj godini bila je 95.796,67 dinara. Platu od 180.000 dinara u našoj ustanovi nemaju ni pojedinci, specijalisti koji imaju noćne dežurstva i prekovremeni rad. U apotekarskoj ustanovi, kao i svim drugim javnim ustanovama, zarade se formiraju po osnovu uredbe o koeficijentima za obračun i isplatu plata zaposlenih u javnim službama. Na osnovu ovog obračuna istu platu ima doktor opšte prakse, doktor stomatologije, kao i diplomirani biohemičar. Ako gradonačelnik smatra da nakon završenog medicinskog ili farmaceutskog fakulteta treba da se stidimo platu od 100.000 dinara, kakvu onda poruku šaljemo našim mladim naraštajima? Netačno je da će subvencija apotekarskoj ustanovi Kraljevo za dve godine biti 100 miliona dinara. Odluka koju je donela Skupština grada Kraljeva doneta je na osnovu zastarelog finansijskog izveštaja iz januara 2023. godine. Naši radnici u više navrata zahtevali su nezavisnu reviziju financije i poslovanja naše apoteke. Tako da takva predviđenja niti su realna, niti su doneta na osnovu stručne analize poslovanja. Netačno je da apotekarskoj ustanovi Kraljevo grad daje lokale besplatno. Istina je da su ti lokali bili svojina apotekarske ustanove, isplaćeni iz sopstvenih sredstava tokom našeg dugogodišnjeg poslovanja. Zatim ih je grad prisvojio kao javnu svojinu. Netačno je da će svi radnici koji ostanu bez posla naći novi, jer u našem gradu nema potražnje za našom strukom. Mi kao radnici koji se borimo protiv rasprodaje javnog preduzeća poručujemo ne damo reke, ne damo apoteke i time ukazujemo da ovo zaista je jedna borba protiv privatizacije i eksploatacije javnih dobara i javnog zdravlja. Iako su za nas radna mesta pitanje egzistencije, za nas je ipak i dalje javni interes, zdravlje i ustanova po meri naših sugrađana naš cilj. Zahvaljujemo se svim našim sugrađanima na bezrezervnoj podršci koju smo dobili i koju i dalje svakodnevno dobijamo, navodi se u saopštenju radnika apotekarske ustanove Kraljevo.